Evo ga, stigli smo. Crveni ken. Crveni kenjurčić. Idemo dalje. Vidi. Američki bizon. Evo, ovako izgleda. Hoće da ćapi. Evo nas i kod muje. Da li muje tu? Opa, nema muje. Nema muje. Nema muje. Eto, ja zbog muje došao. Bazen je prazan. Muje nema. Ovaj zaronio će da umre, jebote. Spavaj.
Keruša, Gabi. Moj crni labude, kaže, ne diraj lavo dok spava. Nećemo da dirati. Samo ćemo malo da te usnimimo, lepotane. I kaki slepit.
Mila rođena mačka. Mec! Mec, mec! Mila rođena mačka. Hej, ja sam zavalio. A se ti zavalio. Čekaj malo, ti mađemo. O, bođe. Ti dobodeš, a? Jes? Čekaj, čekaj. O, pa čuti. Vidi. Vidi ovo. Ovo lepo. Nisam raspoložen danas.
Đubre jedna. Neće da pričaš sad, da? Dobro. Jesi sad nestao. Alo, Petle Petlovski. Petlu Petlovski. Jesi ti iz Petlovca? Aha. Jesi ti iz Petlovac? Petlu jedan Petlovski. Kurigu! Ne reaguješ. Dobro. Vlada Ilić, gradonačelnik Beograda i osnivač, zapravo osnivač i tvorac Zološkog vrta. Krv ti jebem ovo kad roknem rogovima, sunce ti poljubi na nebo. Aj, uj, kakak si lep, doći. Zajeba to. Ali lepa si. Lepa si. Ili si lep, šta si žensko, muško? Glava u pesak, brzo. Ajmo, glava u pesak. Antilop. Afrički noj. Ovo Kasandrin slon. Kasandrin slon.
se slone. Ovo je ljudi Kasandrin slon. Lepota, lepotane. Belovratog gavrana. O, gdje si gavro? Gavro, gdje si gavro? Gavrane, gdje si gavro? Gdje si gavro? Vidi kako si le. Gledaj, ne vidi, gledaj, ne vidi. Ja ću da vidim da Joj, Bože moj, mili, pa ja sam mala, tek. Ja sam mala. Ja sam još mala, kaže. Opa. Ja sam još mala. Pa mala sam, ne znam još ništa, ja kaži, mlađo, ne gledaj me tako. Ne gledaj me tako da te ne pljunem. Kaže, mlađo, pljunuću te. Pa Bože moj mili, pa ja sam malo, malo, malena. Ne gledaj me tako, pljunuću te. Pljunuću te, ima da zarađaš. Jer tako? Kako se doziva lama je? Je zna neko kako se lama doziva?